Izbori su najvažnije demokratsko pravo svih građana, kaže Crnadak, i zbog toga se njihovo održavanje ne smije ugrožavati. Tvrdi da se SNSD i njihovi partneri boje izbora, jer su prvo doveli do odgađanja, a sada nastoje da ih uopšte ne bude. To je jedan moralni paradoks da se žalite na pomjeranje, a vi ste u stvari do pomjeranja doveli, jer nisu se obezbijedile pare, novac za izbore na vrijeme. Također nije slučajno da je upravo gradonačelnik Banja Luke, Igor Radojčić, najavio da će cijela Bosna i Hercegovina postati slučaj Mostar, zapravo najavio da neće biti izbora, jer on na toj poziciji može ostati samo ako izbori ne budu održani. Crnadak kaže i da navodi SNSD-a o trenutnom sastavu Centralne izborne komisije nisu tačni. Iz dokumenta koji smo objavili i sinoć i evo danas ćemo ga dati medijima, je vidljivo da je imenovanje novog člana, jednog od novih članova Centralne izborne komisije nakon glasanja u predstavničkom domu, potpisao Nebojša Radmanović. Gospodin Radmanović sigurno ne bi potpisao nešto što je nezakonito. U PDP-u smatraju da su licemjerne priče predsjednika SNSD-a o lažnim vizama za migrante i međunarodnom sudiji koji je bio advokat Nasera Orića, pa sada ispred BiH ide u Hag. Tipično kako to inače radi SNSD. Pa za sve ove stvari su upravo oni odgovorni. Ako je izdato 3000 lažnih viza u toj ambasadi, gospodine Dodik, što čekate? Smijenite tog ambasadora, to je isključiva nadležnost predsjedništva Bosne i Hercegovine. Također, ovih dana se narod bombarduje sa tom pričom kako Bosna i Hercegovina šalje advokata Nasera Orića za međunarodnog sudiju u Hag. Pa ko je to uradio? Odluku je donio i potvrdio Visoki sudski tužilački savjet koji vodi kadar SNSD-a i Ministarstvo pravde koji vodi kadar HDZ-a. Dodikova nedavna izjava da prisluškuje narodne poslanike, pa naknadna tvrdnja da je u pitanju bio performans, zaključio je Crnadak, još jedno je poniženje Narodne skupštine Republike Srpske u režiji SNSD-a.